Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov izjavio je danas da u odnosima Rusije i sad nema resetovanja, već da se može govoriti o pragmatičnom i realističnom dijalogu. Zdravstveno stanje predsjednika Srpske radikalne stranke SRS Vojislava Šešelja se danas pogoršalo, zbog čega su otkazane sve njegove aktivnosti ove nedjelje, potvrđeno je agenciji Beta u toj stranci. Direktor direkcije javnih radova Žarko Živković dao je uvjerenje da će radovi na objektu buduće sportske dvorane Univerziteta Crne Gore biti okončani do početka oktobra. Crnogorske partije trebalo bi jasno da se odrede prema LGBT i pravima u okviru svojih partijskih programa i promovišu preventivne mjere u borbi protiv nasilja i diskriminacije nad tim osobama, ocijenjeno je iz Centra za građansko obrazovanje CGO. Izdavanje riječnika romsko-crnogorsko-romskog jezika bit će još jedna u nizu aktivnosti koje Ministarstvo za ljudska i manjinska prava sprovodi kako bi unaprijedila svijest Roma o značaju obrazovanja, saopšteno je iz tog vladinog resora. U proteklom periodu urađen je značajan posao na unaprijeđenju zakonodavstva, posebno u oblasti pravosuđa i antikorupcije, konstatovali su članovi Savjeta za vladavinu prava koji su se na današnjoj sjednici bavili realizacijom obaveza iz akcionih planova za 2023. Akcija za ljudska prava HRA izrazila je žaljenje zbog odluke Osnovnog državnog tužilaštva u Kolašinu da obustavi dalju istragu incidenta lomljenja stakala na vozilu novinarke dnevnih novina Zorice Bulatović. U prethodnom periodu značajan progres ostvaren je u dostupnosti Crne Gore, izgradnji i unaprijeđenju saobraćajne infrastrukture, konstatovali su crnogorski ministar održivog razvoja i turizma Branimir Gvozdenović i evropska komesarka za transport Violeta Bulc. Prijestolnica Cetinje je tokom protekle tri godine za svoje projekte dobila 4,5 miliona eura posredstvom europskih fondova. Mladi lideri Socijaldemokratske partije SDP, njih 10, podržali su Ranka Krivokapića za predsjednika te stranke, navodeći da je on političar sa najvećim međunarodnim ugledom. Mišljenje Ministarstva rada i socijalnog staranja u vezi sa pitanjem otkaza ugovora o radu univerzitetskim profesorima predstavlja neprofesionalan čin i neprimjerenu praksu, saopšteno je iz rektorata Univerziteta Crne Gore u CG. Nakon duže bolesti u Podgorici je u 69. godini preminuo kolega Tomislav Tomo Čejović. Predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev se obratio na otvaranju 22. Opširnije na portalu www.crna.gora.me.